Od 136 intervencija koliko su bijeljinski vatrogasci obavili ove godine, 20 je bilo u julu mjesecu. Razlog za to su visoke temperature i paljenje vatri na otvorenom prostoru. Iako su češće intervencije u ljetnom periodu, ne zaostaju puno ni požari u zimskim mjesecima, koji su uglavnom posljedice loše električne instalacije i neočišćenih dimnjaka. Ove godine požari u stambenim objektima imali su i tragičan epilog, kažu u Bijeljinskom centru javne bezbjednosti. Za 6 mjeseci 3 lica su smrtno stradala u požarima, a 3 lica su zadobila teške tjelesne povrede. Osim ljudskih žrtava, požari su pričinili i veliku materijalnu štetu, kažu u teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici. Prema našim procjenama, materijalna šteta od početka godine je negdje oko 210.000 konvertibilnih maraka. Te materijalna šteta uglavnom su bile pričinjene na stambenim objektima, požari koje smo imali na stambenim objektima, međutim imali smo i neki dan požar na otvorenom gdje je vatra zahvatila presu za baliranje i tu je negdje procijenjena prema našim podacima materijalna šteta negdje oko 28.000 konvertibilnih maraka. U Bijeljinskom centru javne bezbjednosti, po ko zna koji put, apeluju na građane da budu oprezni prilikom paljenja vatre, jer na taj način mogu ugroziti ljudske živote i materijalna dobra. U slučaju nekontrolisanog širenja vatre potrebno je tome odmah obavijestiti vatrogasce na broj 123, policiju na broj 122 ili centar za obavještavanje na broj 121 i centar javne bezbjednosti Bijeljina će u okviru svojih ovlaštenja preduzimati zakonom propisane mjere protiv lica koja budu izazvala požar i time ugrozila živote i zdravlje ljudi ili pričinila materijalnu štetu. Iako je broj požara na otvorenom nešto manji u odnosu na prethodne godine, bijeljinski vatrogasci apeluju na građane da budu oprezni. Teritorijalna vatrogasna jedinica broji 56 operativaca, 36 u Bijeljini i 20 vatrogasaca u Janji, a raspolaže sa 19 vozila, 2 za prevoz ljudi, 3 za spasavanje na visinama, 2 za pomoć u saobraćajnim nezgodama, dok ostala vozila služe za gašenje požara.